svom širku i kufru. Neki kažu da nije haram muškarcu nositi hlače duže do ispod članaka, da li je to mekruh ili haram. To je haram, nositi hlače preko članaka. Preko članaka je haram. Šta je haram? Definicija velikog grijeha je da je svaki grijeh za koji je zapriječeno kaznom na dunjaluku, znači propisana je kazna na dunjaluku. Ako ukradeš, osjećaš se ruka. Zato kažu krađa veliki grije. Zato što ima propisana kazna za to. Ili se prijeti kaznom na ahiretu, džehennemom na ahiretu. Ili se prijeti Allahovom mržnjom. I koji god grije, uz koji god grije je spomenuta džehennem, da će biti kažnjen džehennemom, ima propisana na dunjaluku kazna. Uz koji god grije je spomenuta Allahova srdžba i prokletstvo, to je veliki grije. Po pitanju puštanja nogavica ili bilo kakve odjeće preko članaka, ima i dva hadisa. U jednom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko pusti nogavice, odnosno nije nogavice, nego odjeću preko članaka iz oholosti, Allah subhanahu wa ta'ala neće u njega gledati, niti će ga osloviti na sudnjem danu. Neće u njeg gledati. Šta je ovo što neće u njeg gledati? Znači, prijeti se kaznom na ahiretu. To znači da je to velike grije. U drugom hadisu se ne spominje oholost. Kaže, sve što je ispod članaka od odjeće, bit će u vatri. Šta ovo znači? Prijeti se vatrom. To znači da je puštanje odjeće preko članaka haram, grije. Nažalost, puno ljudi ne vodi računa o tome, ne znaju za to, ili misli da je to eto nako možda malo mekruh. Ne, radi se o ozbiljnom grijehu, tako da o tome treba voditi računa. Naravno, hadis Ebu Bekra, kaže Ebu Bekr, poslaniče, a meni izar. Znate šta je izar? Izar je peškir koji se zamota oko donjeg dijela tijela. Zamota se. Kaže Ebu Bekr, meni moj izar spada. Spada mi izar. Šta ovo znači? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ti to ne radiš iz oholosti. Šta ovo znači? Da ako nije iz oholosti, da možeš pustiti. On je bio skrojen da bude duži od članaka. On je bio kraći, ali mu nekad spane. Šta ovo znači, nekad mu pane preko članaka? Znači, ili da se opusti u pojasu, pa spane, pa bio mršav, ili da prilikom pregibanja pokreta, da se nekad pusti preko članaka. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ti to ne radiš iz oholosti. Onaj koji skroji pantole da mu padnu preko cipela do zemlje, nije kao slučaj Ebu Bekra. Ti njih skroji da budu kraće do članaka i malo kraće, a poslije toga ako smršaš pa spanu ili zbog čestog pokreta malo se svuku pa spane, to ti nije grije. Tad si kao Ebu Bekr, nisi to uradio iz oholosti, ali ako si iskrojio, pa peglo na tego, pa da pokriju preko cipila, pa da se malo i vuku po zemlji, ne možeš onda reći ima hadis Ebu Bekra. Nije to tako, Ebu Bekr nije nosio izar. Jer on kaže, inne izari jekau, moj izar padne. Znači, nije bio maksimum skrojen da bude duži, nego padne. Zahmula hajra, pitanja ostavite za sljedeći put, a sad je već prošlo.